U toku je prvo nacionalno godišnje takmičenje stalne konferencije gradova i opština u Beogradu. Upravo sada gradonačelnik Novog Pazara primit će i nagradu za elektronsku pisarnicu. Dakle, u flajeru stoji da je nacionalno godišnje takmičenje za izbor najbolje prakse u primjeni principa dobre uprave na lokalnom nivou u 2018. godini pripala gradu Novom Pazaru. Evo, već čujemo i najavu spikera, pa ćemo se prebaciti u glavnu salu ove ustanove, gdje će ispred ministarstva i ispred stalne konferencije gradova i opština nagrada za Novi Pazar biti uručena gradonačelniku Novog Pazara Nihadu Biševcu. Godišnja nagrada za najbolju praksu u oblasti primjene principa dobre uprave na lokalnom nivou predviđena je za sljedeće četiri oblasti: efikasnost i delotvornost, transparentnost i učešće javnosti u radu lokalne samouprave, odgovornost i vladavina prava i ravnopravnost i odsustvo diskriminacije. Pravo učešća na nacionalnom takmičenju imali su gradovi, opštine i gradske opštine u skladu sa procedurom propisanom u javnom pozivu. Pristigla je 31 prijava i to od strane 11 gradova, 13 opština i 2 gradske opštine. 5 jedinica lokalne samouprave se kandidovalo u po dve oblasti. Pristigle prijave ocjenjivala je konkursna komisija koju su učinili predstavnici ministarstva, SKGO i UNOPS, program SWIS PRO. Pri odlučivanju o prijavama, konkursna komisija posebno se rukovodila sljedećim kriterijumima: relevantnost predloga, veza određene prakse sa strateškim dokumentom i njena održivost, obim promjene koju predlog donosi i uticaja koji ostvaruje na lokalnom nivou, inovativnost prakse, primjenjivost predloga u drugim gradovima, opštinama i gradskim opštinama, stepen učešća građana, odnosno civilnog sektora, i integracija horizontalnih tema. Važan aspekt u ocjenjivanju su podrazumevali i izvori i sredstva verifikacije koje je bilo potrebno priložiti radi potvrde uspješnosti određene prakse sprovođenja principa dobre uprave. Pobednici u svakoj od četiri oblasti dobre uprave ostvaruju pravo na finansijsku nagradu u iznosu od 3.000 američkih dolara. Predviđena nagrada predstavlja vid finansijske podrške za unapređenje dobre uprave, odnosno sprovođenje aktivnosti ili pribavljanje dobara i usluga predloženih od strane dobitnika nagrada. Dakle, pređimo na proglašenje pobednika po oblastima. Za prvu oblast, efikasnost i delotvornost, pristiglo je 7 prijava. Pobednik prvog nacionalnog godišnjeg takmičenja za izbor najbolje prakse u primjeni principa dobre uprave na lokalnom nivou u 2018. godini u oblasti efikasnosti i delotvornosti je grad Novi Pazar sa svojim primjerom elektronske pisarnice. Zamolit ću nadležnog ministra, gospodina Ružića, da gradonačelniku Novog Pazara, gospodinu Nihatu Biševcu, uruči nagradu. Gradska uprava Novog Pazara kroz elektronsku pisarnicu osmislila je i pokrenula inovativni način rada kako bi pomoću savremenih informatičkih rešenja građanima i privredi omogućila jednostavniji, brži i jeftiniji pristup uslugama lokalne samouprave. Kroz elektronsku pisarnicu korisnici ovih usluga imaju mogućnost da elektronskim putem podnesu zahteve i obave svu potrebnu komunikaciju sa predstavnicima gradske uprave nadležnim za izlaženje u susret njihovim potrebama. Elektronskom pisarnicom omogućeno im je neposredno otpočinjanje bezmalo 200 administrativnih postupaka zasnovanih na modelima koje je razvila SKGO u saradnji sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave. Korisnici se mogu registrovati u sistemu i otvoriti vlastiti profil i bez dolaska u prostorije gradske uprave pratiti sve faze rešavanja njihovog podneska. Modernizacija uvedena elektronskom pisarnicom nije okrenuta samo korisnicima usluga, nego su u ovom sistemu povezani različiti delovi gradske uprave, pa je komunikacija o pojedinim podnescima automatizowana. Svojom inovativnošću i efikasnom i delotvornom upotrebom inovaciono-komunikacionih tehnologija, grad Novi Pazar predstavlja primer zbog čega je proglašen za pobednika prvog nacionalnog godišnjeg takmičenja za izbor najbolje prakse u primjeni principa dobre uprave na lokalnom nivou u 2018. godini. Molim gospodina Biševca da vam se obrati. Poštovani ministre Ružiću, vaša ekscelenciju, ambasadore G, gospodine Staničiću, gospođo šefice Kancelarije Ujedinjenih nacija te Latin, dame i gospodo, veliko mi je zadovoljstvo što sam u prilici da vas
pozdravim i velika mi je čast što u ime grada Novog Pazara i gradske uprave primam ovu nagradu. Ovo je priznanje za rad gradske uprave, pre svega tima koji je radio na projektu elektronske pisarnice, a do ovoga ne bi došlo da nije bilo pomoći Ministarstva za lokalnu samoupravu i ministra Ružića, koji je obezbedio preko konkursa za projekat opremu za elektronsku pisarnicu, a grad Novi Pazar je iz svojih finansijskih sredstava obezbedio softver. Ovo je sve u cilju da gradska uprava bude što bolji servis građana. Upravo kroz elektronsku pisarnicu građani i privreda Novog Pazara mogu što brže, jednostavnije, efikasnije i na kraju jeftinije da završe svoj posao. Ovo priznanje je dokaz da smo na pravom putu. Ja bih hteo da se zahvalim, da čestitam i timu iz gradske uprave koji je naporno radio na ovom projektu i uspešno ga sproveo. I ova nagrada je upravo obaveza da nastavimo i dalje, da gradska uprava i uprava bude što bolji servis građana i da nastavimo na usluzi kako građanima, tako i privredi. Hvala na ovom priznanju. Dakle, vidjeli ste, grad Novi Pazar je upravo sada primio nagradu, tačnije gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac je u ime grada Novog Pazara i primio ovu prestižnu nagradu koja je takođe svoje vrsna i potvrda svega onoga što grad Novi Pazar radi za svoje građane. Iz Beograda za televiziju Novi Pazar, Galib Jecić.